Danas je u NIP-u potpisan ugovor o nastavku radova na autoputu Kragujevac-Batočina. Radi se o deonici dugoj 3 km i 700 metara od asfaltne baze u selu Gradac do ulaza u Batočinu. Vrednost radova na ovom delu iznosi 400 miliona dinara, a ceo postupak za ovu magistralnu saobraćajnicu sproveo je Nacionalni investicioni plan. Potpisnik sa kragujevačke strane je preduzeće za izgradnju grada. Ta deonica će ići od mesne zajednice ili sela Gradac, uključujući i petlju koja će se u tom selu praviti, do ulaska u Batočinu kao bliža odrednica poznata žičara u Batočini. Nadam se, pošto su sva ostala dokumenta već spremna, da ćemo već za nekoliko dana izvođača i uvesti u posao i da će on po nekoj našoj proceni možda već do sredine jula krenuti sa radovima. Onaj s kim se potpisuje ugovor koji je bio najpovoljniji ponuđač, to je preduzeće Putevi Užice i ono će biti izvođač ove deonice od skoro 4 km. U sklopu ove saobraćajnice, koja zapravo povezuje Kragujevac sa koridorom 10, naći će se i velika petlja u Gracu. Zbog njene izgradnje biće uklonjeno nekoliko kuća sa čijim vlasnicima je postignut dogovor i u potpunosti su, kako smo saznali, rešeni imovinski odnosi.